Zbog izbjegličkog talasa hrvatska predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović tražila je od premijera Zorana Milanovića hitno sazivanje sjednice Savjeta za nacionalnu bezbjednost. Kaže da je ovo ne samo humanitarno, već i bezbjednosno pitanje. Hrvatski policajci uočili su grupu od 20 izbjeglica koja je prešla hrvatsku granicu mimo međunarodnih graničnih prelaza između Srbije i Hrvatske, te su ih odveli u tovarnik na registraciju. Očigledno je da žele da izbjegnu granicu ili tačnije da izbjegnu registraciju da bi mogli da zatraže azil u drugim zemljama. Većina dospjelih u Šid su Sirijci i Afganistanci, muškarci, žene i djeca svih životnih dobi. Volonteri Crvenog krsta i civilne zaštite spremno ih dočekuju. Za prevoz od Preševa do Šida platili su 35 evra, nakon kratkog predaha namjeravaju ka Sloveniji. Mađarska je u potpunosti zatvorila svoju granicu sa Srbijom, pa su rute sada promijenjene. Quite difficult to walk all that way. Yes, so difficult. Where do you want to go? Want to go to Germany or Britain or Australia. Why? That I hope to go to British. Would you like to go one day back to Syria? No. If the war ends, okay, we're gonna get back, but if it ends, we're gonna sit our entire life. If they don't let Germany. Us go in, we'll stay our life here, and we will be here, and we will not move, and we will not move to go, to answer. We will not move until they let you go. Yes. Until they let us go, and they open this. What we do for him to make like this for us? You know what? We are Syrian people. That's what they make for us because we are Syrian people. They know what's happening in Syria. Istovremeno ambasada Rumunije u Budimpešti zatražila je sastanak u Ministarstvu spoljnih poslova Mađarske da saopšti svoje protivljenje planovima Mađarske da podigne ogradu prema Rumuniji, te traži dodatna objašnjenja za takve planove, saopštilo je Ministarstvo spoljnih poslova Rumunije. Američki predsjednik Barack Obama ocijenio je da se izbjeglička kriza pogoršava i pozvao evropske zemlje na saradnju, a SAD da se angažuju u njenom rješavanju.